Energetska sanacija zgrade gradske uprave Pirot podrazumeva termoizolaciju spoljnih zidova, zamenu stolarije i ugradnju termoregulacionih ventila na grejnim telima. Vrednost radova je oko 6,5 miliona dinara. Gradski menadžer za energetsku efikasnost Bojan Ivković očekuje da se energetskom sanacijom zgrade gradske uprave smanji potrošnja energije za oko 20% na godišnjem nivou. Grad Pirot sprovodi niz aktivnih mera energetske efikasnosti. Jedna linija jeste po osnovu zakona o stanovanju, gde je raspisan javni poziv za sufinansiranje mere energetske sanacije, termoizolacije na fasada određenih objekata. Tu je bilo opredeljeno nekih 13 miliona sa PDV-om, sredstva su raspodeljena i u ovom trenutku se nalazimo u fazi predizvođenja određenih radova. Druga značajna linija po kojoj isto sprovodimo ove mere energetske efikasnosti jeste Gradski budžetski fond za energetsku efikasnost. Ovoj godini smo opredelili 1.850.000 dinara za dve aktivnosti, za aktivnost sufinansiranja internih mernih uređaja u sistemima daljinskog grejanja i za sufinansiranje izradu elaborata energetske efikasnosti. Ovde smo imali značajno interesovanje, ali nisu sva sredstva angažovana, tako da nekih oko milion dinara ćemo pružiti kroz subvenciju, sufinansiranje zainteresovanim korisnicima. U četiri pirotske škole počelo je grejanje na biomasu. Reč je o značajnoj uštedi od oko 30%, odnosno od oko 9,5 miliona dinara na godišnjem nivou. Poznato je javnosti da smo mi prepoznali taj problem u tih četiri škola, problem njihovih kotlarnica, njihove lokacije, nemogućnosti povezivanja na sistem daljinskog grejanja i taj problem smo rešili kroz javno-privatno partnerstvo, gde je javni partner investirao u opremu koja proizvodi toplotnu energiju iz biomase. Nakon završetka prve godine tog partnerstva, koje je aktivno, taj period je krenuo oktobra prošle godine, sad smo u septembru, možemo reći, već imamo te podatke, da je ušteda, samo gledamo uštedu materijalna, negde oko 35% u odnosu na neke prosečne troškove zadnjih tri godina pre početka partnerstva. To je negde u novcu oko 9,5 miliona dinara. Pirot prati primere dobre prakse u oblasti energetske efikasnosti zemalja koje su svetski lideri. Sa nemačkom organizacijom GIZ, koja finansira programe energetske efikasnosti, Pirot ima odličnu saradnju, istakao je Ivković. Ova saradnja će, zbog dobrih rezultata koje je Pirot postigao u ovoj oblasti, biti nastavljena.